Priprema za čas, pisana priprema za čas, predstavlja složen kognitivni proces i sistematsku praktičnu aktivnost kojom nastavnik, oslanjajući se na svoje pedagoško znanje i znanje o nastavnom sadržaju, osmišljava i organizuje proces nastave i učenja za definisani deo sadržaja unutar precizno određenog vremenskog okvira i za konkretnu grupu učenika. Osnovni cilj ovog procesa jeste da omogući učenicima dostizanje unapred definisanih ciljeva, odnosno ishoda učenja. Priprema za čas je mapa puta nastavnika koja ga vodi kroz nastavni proces i pomaže mu da efektivno koristi raspoloživo vreme, resurse i znanja za postizanje obrazovnih ciljeva na času. Proces pisanja pripreme za čas prevazilazi puko administrativno ispunjavanje forme. Ovaj proces zahteva pažljivo promišljanje i donošenje odluka o tome šta će se učiti, kako će se učiti, koje metode i resursi će se koristiti i kako će se procjenjivati stečena znanja i veštine. Kvalitet pripreme za čas direktno utiče ne samo na postignuće učenika, već i na njihovu unutrašnju motivaciju, stepen angažovanja u nastavnom procesu, razvoj ključnih kompetencija za život i rad, kao i na formiranje pozitivnih stavova prema učenju. Istovremeno, kvalitetna priprema značajno doprinosi efikasnosti rada samog nastavnika, utiče na njegovo zadovoljstvo poslom, smanjuje nivo profesionalnog stresa i podstiče kontinuirani profesionalni razvoj. Planiranje sopstvenog rada predstavlja obaveznu aktivnost nastavnika definisanu zakonskom regulativom. Time nastavnik pokazuje profesionalizam i posvećenost poslu, a ovaj proces obuhvata sistematsko promišljanje i organizovanje rada na godišnjem, mesečnom i časovnom nivou, pri čemu se svi planovi nadovezuju jedni na druge i čine celinu usmerenu ka kvalitetnoj realizaciji nastavnog procesa.